بسم الله الرحمن الرحيم. كاجا ذكنا بيتر بوسي سلامة سبحان الملك القدوس تري بوتا. Da li se uči samo kada se klanja tri rekata, vidite li se uči uvijek, bilo da klanjamo jedan, tri, pet rekata. Uvijek se uči. Da li jedan rekat, da li tri, da li pet, da li sedam, da li devet, između ostalog došlo je i do 13 rekata. Kada govori učenjaci o samome vitru, govori da li je sa jednim sjedenjem samo, da li ima tu više sjedenja i tako dalje. Vama je poznata ta mesela, nećemo tu ulaziti, vjerovatno. Po pitanju ove dove, jeste ona je došla u hadisu da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio ona je njegov, između ostalo bližnjima Mahmed i ostali, učio je, znači, ovako dolazi na vitru i kaže učio sebih isma rabbike l'a'la kul ja vil kafirin kul huvallahu ahad. A zatim bi kaže preselamio i rekao subhanal malik il kudus. I da bi to rekao. Ovdje poslije pitanje, kaže, da li se taj zikr odmah uči nakon selama ili treba prvo proučiti tri puta estagfirullah i tako dalje. Sad ćemo to malo spojiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon selama bi odmah rekao ovo, kaže, rekao bi to povišenim dva puta u sebi, a zatim bi treći puta to rekao šta? Povišenim glasom i to polako, što bi se reklo. Ne bi žurio sa tim. Ne bi žurio sa tim. Dobio bi određen med. Rekao bi treći puta povišenim glasom. I ovo je sunet koji je iščezao. Ovaj sunet, braću na dunjalku, gotovo da je iščezao i njega praktikuje samo jedan mali broj ljudi na dunjalku čitavom. Dakle, nakon vitra namaza, da li da klanjaš jedan rekat samo? Jer poznato da postoji razina kod islamskih učenjaka, da li se može klanjati vitra samo s jednim rekatom ili neophodno tri. I u ovom hadisu, ovaj hadis je posebne specifike, zato što u ovom hadisu se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao vitr, pa bi u njenem, kaže, učio سبح اسم ربك الاعلى قل يا ايها الكافرون اي قل هو الله احد. Ne precizira se tačno jel se ovdje odnosi na, znači, samo jedan rekat, na jednom rekatu obuči ovo troje kako to Zejla i u nas Muraje između ostalog zastupa, ili se odnosi da bi na svakom rekatu učio ponaosob ova sura. Postoji ovdje sad razilaženje kod islamskih učenjaka. Ejnam. Isto također postoji razilaženje da li će klanjati tri rekata sa jednim sjedenjem samo. Ili će, znači, biti dva sjedenja, znači prvi rekat, pa drugi rekat, pa će ustati na treći rekat, završiti ga s vitrom. Jer ovdje spomenuti vitr, a vitr jeste šta? Ono što je nepano. Pa su oni aludirali na to da se odnosi samo na jedan. Međutim, ovo je dvosmisleno značenje samog hadisa. Ono što je najbolje jeste dva, pa jedan. Wallahu alem. Onaj i ovaj, znači, se šta? Dova. Bi se ovo, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio bi je šta? Kada bi predao selam, prije ovo što bi on rekao je estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah i tako dalje, lahmen te selam, in keselam. Zašto? Zato što postoji razrede kod islamskih učenjaka. Se uopšte ovo estagfirullah, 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 Allahumma ente selam, wa minke selam, tebe rekte ja zel djelali wal ikram, da li se uopšte uči na sunnetima? Ili vam poznata ova mesela? Da li se uopšte uči na sunnetima ili na filama? Ili samo ovo samo veže za fardove. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani kada govori o ome, ona bježno je samo govori o Fethul Bariju, kao da je htio kaže komentar Buharinog Sahiha, kaže kao da se sumila udira, govoreći na Buharin tekst koji se nalazi unutra, da se ovo odnosi samo šta? Na fardove. Iako druga mi islamski učenjaka koji zastupaju drugi stav, šta? Kaže ovo je mutlak. Ovo općenito kaže, u njega ulazi i sunneti, ulazi i fardovi. Wallahu a'lam. A niko od islamskih učenjaka u komentarima, znači na sunetska djela, nije decidno govorio ovdje, kaže ovo se uči prije, a ovo se uči poslije, da je rekao striktno za ovaj izraz. Niko habibi. Nego, znači, ovo otprilike pobrano da bi se došlo do ovoga o čemu ti sad govorim. Imate sad dodatak Rabbil melaiketi var ruh, koji bilježi Bejhek u sume sunet, taj dodatak je slab. Znači na ovo što si ti ovdje naveo. Dobro, da li se uči dva puta u sebi, a jedan puta na glas? Jeste, baš ovako kako sam ti ja sad opisao. Je li ovo sad? Dobro. Ono prvo, alhamdulillah.